Si ti to neko ubio, da vidim ove stvari? Nisi. A ove? O, ti si taj! Ti si taj koji je ubio. Da vidim. Nisi normalan. Ne smiješ te stvari imati, razumeš? Nema ovdje struje uopšte. Treba to da se malo promijeni sa struja. Struja. Idemo dalje. Tamo me baci. Vidim.